koji su većinom vjerojatno suspendirani ili isključeni nepravovaljano i nestatutarno od strane suspendiranog predsjednika gospodina Vulina i suspendiranih zamjenika ili drugih članova predsjedništva. No, dobili ste poziv da presica gospodina Vulina i gospodina Šatvara 24. ovoga mjeseca, prije 2 dana, predstavlja pokušaj obmane prije svega članova HDSSB-a, a onda i hrvatske javnosti. Kako ste dobili ovu temu, ovakvu, da se točno zna što će se događati na presici. Ja želim govoriti samo argumentirano, ali moram podsjetiti na neke stvari i još jednom, a to je malo prije gospodin Stjepan Krznarić kao predsjednik glavnog odbora HDSSB-a i pripomenuo na predsjedništvu. Da bude savršeno jasno, stalno se govori o nekakvom puču. Glavaš, Vulin, Šatvar i ostali govore o puču. A javnost i članovi HDSSB-a trebaju znati da su puč upravo izvršili oni. Tako. Prisjetite se da je upravo Vulin bio taj koji je, pretpostavljam, pod mentorstvom Glavaša potpisao suspenziju za predsjednicu glavnog odbora HDSSB-a Danijelu Loboković i za njenog zamjenika gospodina Dinka Burića. Pa vidite, to je puč koji je imao za svrhu da se ključno stranačko tijelo, glavni odbor HDSSB-a, eutanazira. Da ne može raditi, da se ne može sastajati. To je bio taj pokušaj. I zbog toga je ovoliko nezadovoljstvo članova HDSSB-a. A kako neće biti nezadovoljstvo članova HDSSB-a na terenu kada ključno tijelo se ne sastaje od svibnja 2016. godine? Od svibnja, naravno ne računajući ovu sjednicu koju smo pravovaljano, statutarno sazvali i održali, poštujući do kraja sve odrednice statuta HDSSB-a. Zašto je sazvano? Pa upravo zato što oni koji su je trebali sazvati, da bi informirali javnost, da bi obavijestili javnost, članove, ali i javnost, da bi osigurali protok informacija, da bi glavni odbor donosio odluke. A zamislite vi tu situaciju gdje vam glavni odbor HDSSB-a od 7. svibnja 2016. godine ne održava se. U međuvremenu su izvanredni izbori za Hrvatski sabor održani. Nema sjednice glavnog odbora. Glavni odbor nije donosio niti odluke, niti programska načela predizborne kampanje. Nije ga bilo od 7. svibnja. A mislim da nije logično da članovi traže sazivanje glavnog odbora. Ako ga nemate čak i u vrijeme vrlo bitne, ključne, nacionalne stvari, a to su izvanredni izbori za sabor. Za Hrvatski sabor. Ni nakon provedenih izbora. I dalje je odugovlačenje i pokušaj zapravo da se glavni odbor ne sastane. Pa vidite, zato su članovi, zato su ovi ljudi zajedno sa brojnim članovima dugo vremena tražili da se glavni odbor sazove. I zato je on održan. Kad nije htio predsjednik stranke sastati, kad nisu mogli čelnici i htjeli čelnici HDSSB-a sazvat glavni odbor, što bi bilo normalno, a onda smo mi koristili statutarnu mogućnost da glavni odbor sazove 1/3 punopravnih članova glavnog odbora. I pritom, još jednom napominjem, sve smo zvali na glavni odbor. Sve punopravne članove glavnog odbora HDSSB-a, koji je počeo svoje zasjedanje 10. studenog 2016. godine. I donio pravovaljane i statutarne odluke. Sve, uključujući i sazivanje 8. izvanrednog izbornog sabora strane. Zar vam to, taj čin upornog odbijanja
pitanja sazivanja glavnog odbora HDSSB-a, zar to nije puč? Uključujući, naravno, onaj ključni trenutak kada Vulin kao predsjednik stranke suspendira predsjednicu glavnog odbora i njenog zamjenika samo u pokušaju da glavni odbor se i dalje ne sastaje. Prosudite sami ko zapravo je napravio tu stranci. Dakle, više nego očito da suspendirano čelništvo HDSSB-a na čelu sa gospodinom Vulinom cijelo vrijeme se boji i straha ne saziva glavni odbor, jer na glavnom odboru nema više većine za takvu jednu politiku, a ja ću upotrijebiti naziv Glavaševu politiku koja je vođena jako dugo vremena, godinu, dvije, i čije rezultate, u čije ste se zapravo rezultate sigurili. Politika svađe, politika sukoba, politika stalno nekakvih stavljanja pozicije HDSSB-a u osobne interese, a zbog osobnih razračunavanja zapravo stradavala je cijela stranka HDSSB. Kako? Evo vidimo po rezultatima. Dakle, gospodin Vulin i gospodin Šatvar bili su na svojoj presici od 3 dana potpuno u pravu. Ne znam da li je baš pravi pojam politički naivci, da nismo politički naivci, niti ja, niti gospodin Vulić. Ali u svakom slučaju dovoljno dobro se razumijemo i u pravu, i u statut, i u zapisku jedinice. Legalisti smo i sve ono što se događalo temeljeno je isključivo na statutu i na zakonu. Ono što su propustili zapaziti u pokušaju eutanaziranja glavnog odbora i Glavaš i Vulin i Šatvar i ova ekipa, da se glavni odbor može sazvati na drugi način. Ovdje imate 2 primjerka statuta, izvatke iz statuta smo vam podijelili, pogledajte i sami. Dakle, glavni odbor može inicirati i sazvati sa svojim potpisima 1/3 punopravnog članstva glavnog odbora. I mi smo tu statutarnu odrednicu na takav način i proveli. Vi ćete primijetiti da, evo, spominjem više puta da sam spominjao gospodina Glavaša. Ja ovdje vama na lokalnoj razini ne moram objašnjavati da Glavaš itekako ima utjecaj na politiku HDSSB-a, da ima utjecaj na politiku HDSSB-a, bez obzira na kojoj funkciji se u stranci nalazi. I bez obzira ko je predsjednik stranke. I jako dobro znate da i sadašnji suspendirani predsjednik stranke, gospodin Vulin, progovara onako kako to Glavaš osmisli. Evo, to je moj dojam, a vi o svom dojmu, ja isto i svom mišljenju, naravno i sami imate. Zato govorim upravo i gospodina Glavaša. Spominje gospodina Glavaša naprosto iz činjenice, puno puta ste pisali i vi sami mediji o HDSSB-u i puno puta ste HDSSB nazivali Glavaševom stranom. Dakle, i sada se pročinu. I zbog toga ga spominjem. Podijelili smo vam i takozvano očitovanje da se i sami uvjerite što je izašlo iz Ministarstva uprave od pomoćnice ministra izvjesne gospođe Jagode Botički, koja je bez znanja ministra uzela sebi za pravo da šalje, evo, ovakav nekakav papir mailom 24 sata prije upravo Glavašu, Vulinu i Šatvaru i ekipu. Dakle, oni imaju ekskluzivno pravo da privatnim mailovima koje Jagoda Botički kao pomoćnica ministra dila bez njegovog znanja i šalje u
HDSSB gospodinu Kulinu, Šatrovi, Glavašu. Da li je to ikada negdje se tako i na takav način dogodilo? Dakle, u tom papiru koji je odaslala gospođa Botički ne radi se niti o rješenju, niti se radi o nekakvoj odluci, radi se o subjektivnom stavu